Tajanstvene priče. Kasne februarske noći 1994. godine predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Billa Clintona probudili su njegovi najbliži saradnici. Izvestili su ga da se Americi približavaju nepoznate rakete. Za donošenje odluke o protivnapadu ostalo je samo nekoliko minuta. Da su Amerikanci odlučili da odgovore, nije teško pogoditi na čiju bi teritoriju bio usmjeren njihov nuklearni napad. Na sreću, Clinton nije dao naređenje da se lansiraju američke rakete. I malo kasnije, prema informacijama sa satelita za praćenje, ispostavilo se da su tela koja lete asteroidi. U tog puta 1994. godine prošle su pored nas. Ali u prošlosti se ovakve posjete nisu uvijek mirno završavale. I to ne samo zato što tada još nije postojalo nuklearno oružje. Asteroidi su padali na zemlju i pravili su joj strašne rane. Prema jednoj od verzija, takva globalna katastrofa postala je čudovišni tsunami, izazvan padom komete u Indijski okean. A to se navodno dogodilo samo pre 5000 godina. Apokalipsa će biti sutra. Od svih mitova svih naroda na svetu, najrasprostranjeniji i najčešći je mit o velikom potopu. Prvog dana bura je svirepo duvala i donela je poplavu. Niko nije mogao da vidi svog suseda. Nije se znalo gde su ljudi, a gde je nebo. 6 dana i 6 noći duvao je vetar, pljusak, bure i poplava vladali su svetom. Uragani i talasi uzdizali su se zajedno kao trupe u borbi. Kada je svanulo jutro 7. dana, nevreme se stišalo. Površina mora postala je ravna kao krov. Celo se čovječanstvo pretvorilo u glinu. Ovo je odlomak iz predanja drevnih Sumera, zapisanog na tablicama u 3. veku pre naše ere. I to je najranija varijanta mita o velikom potopu. On potvrđuje da je najmanje ceo Bliski istok bio pod u vreme najveće poplave. Poplava koju opisuje sumerski izvor uništila je najstarije civilizacije, među kojima je moguće bila i tajanstvena Atlantida, o kojoj su sačuvani delovi svedočanstava u egipatskoj mitologiji. Bez obzira na to što su ranije Atlantidu smatrali samo lepom legendom, danas su mnogi ubeđeni da je ona zaista postojala. Naravno da je postojala. O tome govore ne samo mnogi drevni tekstovi, mitovi i predanja raznih naroda sveta, u kojima se govori o nestanku te zemlje, o potopu, kataklizmama. Ali o tome u principu govore i današnji naučnici i istraživači. Oni koji se bave naukom, da kažemo ovako, arheologijom, geologijom, razvojem botanike i drugim naukama. Smatram da se sa tačke gledišta savremene geologije može tvrditi da je Atlantida postojala i da je ona uništena kao rezultat azovskog gibraltarskog sistema razloma tla, kao rezultat kataklizme, kolizije, tako mi to kažemo, između afričke i evrazijske ploče. 1979. i 1984. godine ekspedicije u kojima je učestvovao Aleksandar Garadnjicki otkrile su na dnu Atlantskog okeana kod Azovskih ostrva čudne geometrijske tvorevine na vrhu planine Amper. Druga ekspedicija organizovana je već 1982. godine, a posle 1984. godine bilo 2 ekspedicije. U jednoj njih, zbog nevremena, nismo mogli da spustimo podvodnu aparaturu. Spustili smo samo ronilačko zvono, s kojim ništa nismo mogli da uradimo, osim što smo otkinuli parče tog zida, navodno napravljenog rukom,
I izvršili smo analizu tog uzorka. Postalo je jasno da se to kamenje formiralo na površini, a ne ispod vode. Već kasnije, 84. godine, ja sam se sam spuštao dole s aparatom. Sve smo uspjeli da iscrtamo i fotografišemo i to zaista daje osnova za pretpostavku da je tamo mogao da se nalazi drevni grad. Ako je postojala Atlantida, to znači da je postojala i katastrofa koja je njene stanovnike praktično žive sahranila. Postoji mnogo činjenica koje svedoče o tome da su velike civilizacije nekada postojale i da su nestale u užasnim katastrofama. Vrlo je moguće da sve one govore o jednom istom događaju. Postoje također tragovi o tome da je do tada na Zemlji postojala izvesna visoko razvijena civilizacija. I na raznim kontinentima također postoje tragovi o tome da je potop porušio sve objekte. I sada smo našli nekakve tragove iz civilizacija pre potopa u Meksiku. Oni su praktično nepoznati, ali neki od objekata pokriveni su veoma debelim slojem gline. Glinu je mogao da nanese samo nekakav tok vode, najverovatnije. Tako su pokrivene i piramide i druge građevine koje su se sačuvale. U 17. veku engleski astronom John Griffiths posjetio Egipat i prikupio lokalna stara predanja koja su otkrivala tajnu izgradnje 3 piramide u Gizi, koje je mitski car sagradio još pre potopa. Sve je počelo tako što je on u snu video kako se cela zemlja prevrnula. Njeni stanovnici padaju ničice, a zvezde padaju i sudaraju se jedna sa drugom uz užasnu buku. Pošto se probudio, on je okupio oko sebe sve glavne podanike i ispričao im svoj san. Oni su izmjerili visinu zvezda i kao rezultat toga pojavila se prognoza koja predviđa potop. Car je upitao da li će on doći u našu zemlju. Odgovorili su da će doći i da će je razrušiti. Onda je on naredio da se u vremenu koje je ostalo sazidaju piramide i oni su u tim piramidama sačuvali sve znanje mudraca, astrologiju, aritmetiku, geometriju i fiziku. Sve to može da bude razumljivo onima koji poznaju njihova slova i jezik. Smisao ovakvih mitova je jasan. Izvesne tajanstvene građevine bile su sazidane specijalno zato da se sačuvaju i potomcima prenesu znanja civilizacije iz daleke prošlosti koju je uništilo užasno nevreme. Ali šta nama mogu da daju ova lepa zagonetna predanja? Radi se o tome da, pošto dobiju u ruke dokaze o postojanju i nestanku tih civilizacija, naučnici bi mogli tačnije da odgovore na pitanje da li će i sa nama u budućnosti da se dogodi isto što se dogodilo i u prošlosti. Danas je prikupljeno toliko mnogo dokazanih činjenica, predmeta materijalne kulture koji govore o neverovatnoj drevnosti ljudske civilizacije. Na primjer, autori poznate knjige Nepoznata istorija čovečanstva opisali su ogroman broj dokazanih činjenica koje su stare u nekim slučajevima od nekoliko hiljada godina do nekoliko miliona godina. Svi ti predmeti su opisani, oni se nalaze u muzejima, u privatnim kolekcijama, odnosno zaista je pracivilizacija postojala. Na Zemlji se događaju zamene civilizacija, nestanak jednih vrsta, pojava drugih i tako dalje. To nije apsolutni nestanak svega što je živo, kao što se to dešava kod radijacije, već nešto nestaje, nešto se opet pojavljuje. U jevrejskoj knjizi Janoha kaže se, kada je Noe video da se zemlja zatresla i da je njen nestanak blizu, viknuo je zabrinutim glasom: recite mi, šta se događa sa zemljom? Zašto ovoliko pati i potresa se? Kako da shvatimo čudna predanja koja do danas stižu iz tamnih dubina vremena? Kakve nam to znake daju? Da li nas upozoravaju na opasnost koja nam preti?
Ja pokušavam da tumačim Bibliju, posebno knjigu Postanja, sa tačke gledišta geologije. Ispostavlja se da je Mojsije vodio svoj narod orijentišujući se prema dugoročnim vulkanskim erupcijama, danju prema stubu vatre, noću prema stubu dima, to je vulkan. Voda iz mora se povukla i Jevreji su prošli, a kada je faraonova vojska prišla, nju je potopila. To je tačan opis tsunamija. O strašnim katastrofama, u kojima su nestajali čak i celi narodi, govore također i sva predanja iz Centralne Amerike. Ali ono što je najinteresantnije je da ona predviđaju slične kataklizme i u naše vreme. U kalendaru drevnih Maja postoji čak i datum, to je kraj 5. svetskog ciklusa, koga oni nazivaju petim suncem. Taj dan odgovara 23. decembru 2012. godine. I on će proći pod znakom Boga Sunca, 9. vladara noći. U vezi sa Suncem su Maje bar sigurno pogodile. Snimci sunčeve krune koju su napravili astronomi za vreme pomračenja 29. marta 2007. godine pokazali su ozbiljne poteškoće u njegovom radu. Ispostavilo se da je izgled krune veoma neočekivan. Prema svojoj strukturi ona je bliže maksimumu sunčanog ciklusa, ali sada je tek kraj starog ciklusa. To znači da sljedeći vrhunac sunčeve aktivnosti može da postane još intenzivniji i da može da počne već sljedeće godine. Prema proračunima stručnjaka iz Nacionalnog centra za istraživanje atmosfere iz Sjedinjenih Američkih Država, on će za celih 50% premašiti aktivnost posljednjeg ciklusa, odnosno maksimum može da se dogodi upravo krajem 2012. godine. Koliko god to čudno bilo, u vezi sa tim su Maje tačno pogodile cilj. Radi se o tome da predanja govore da će naše sunce, naš svet, nestati u plamenu. Jedna od verzija je da su ti događaji, ta predskazanja, upravo vezana za povećanje aktivnosti sunca. Znači, sudeći po svemu, nama u najskorije vreme preti ne svetska poplava, već sunce koje će da nas pretvori u pepeo. Ne radi se samo o stanju aktivnosti sunca, radi se o tome da je aktivnost sunca neposredno povezana sa stanjem naše ionosfere. Ionosfera Zemlje nas štiti od štetnog sunčevog zračenja, apsorbuje višak toplote i recimo gasi njegov jak uticaj. Mi imamo samo jednu mogućnost, da odemo pod zemlju. Da li će čovječanstvo moći da preživi? Tako će postati, to je teško predvideti. Ali teoretski takva mogućnost postoji, a i u principu mi možemo tehnološki da se preselimo pod zemlju. Neki deo nas će tako preživeti. Ali stručnjaci smatraju da je teško moguće da nam i to može pomoći, jer će kao rezultat naglog povećanja temperature lančana reakcija sigurno dovesti i do povećanja nivoa mora, do topljenja glečera i na kraju opet do istog biblijskog potopa koji će vodom pokriti i naše gradove na obali i skloništa koje su sazidana ispod zemlje. Znači, ipak treba da se spasavamo ne od vatre, već od vode. Zaista, skoro svi naučnici koji se bave ovim problemom slažu se da će rušilačka stihija koja ruši sve što je se nađe na putu postati ogromna podignuta masa vode. Ali verzije njene pojave veoma su različite. Još sredinom 20. veka stručnjaci su smatrali da jedan od najverovatnijih razloga velikog svetskog potopa može da postane čudovišni sudar zemlje i drugog nebeskog tela. Istorija naše planete to nedvosmisleno potvrđuje. Takvi dokazi za ovakvu verziju postoje. Na primjer, austrijski pisac i naučnik svojevremeno je još 30. godina prošlog veka izračunao čak godinu i dan kada je Atlantida stradala.
To je 8498. godina pre naše ere. Odredio je čak i dan propasti, 5. jun te godine. Udarac je bio u centralnoamerički basen, u delu takozvane portorikanske padine. V rajon tak nazivajme portorikanske padine. Tu je palo ogromno nebesko telo. Nekoliko miliona tona je masa tela koje je bukvalno probilo ploču litosfere. Magma je